Dobar vam dan. U Dnevniku između ostalog gledajte pao super kartel odgovoran za trećinu kokaina u Evropi. Zaplenjeno je više od 30 ton droge među uhapšenima i narkovoz iz Bosne i Hercegovine. Hoće li Bosna i Hercegovina dobiti kandidatski status? Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji u službenoj posjeti našoj zemlji. Hljeb skuplji 20 feninga. Pekari sumnjaju da će rast cijena tu i stati. Demonstracije bez presedana. Šire se protesti u Kini protiv lockdowna. Toliko u najavi. Dnevnik je na programu u 18 sati i 20 minuta.